U ovoj akciji uhapšeni su organizator okrivljene kriminalne grupe MM, rođen 1988. godine, kao i pripadnici Sđ, rođen 1987., SN, rođen 1989., MM, rođen 1991., PS, rođen 1971. i ZJ, rođen 1972. dok se još trojica osumnjičenih nalaze u pritvorskim jedinicama na području Srbije i Francuske. Kako se sumnja, MM je osmislio plan da na području Srbije formira organizovanu kriminalnu grupu koja će za druge okrivljene kriminalne grupe zadužene za nabavku i kupovinu opojne droge radi dalje prodaje neovlašćeno da transportuje veću količinu droge za transport droge iz Albanije do Srbije i dalje na području Evrope, a sve u cilju sticanja dobiti za sebe i ostale pripadnike ove okrivljene kriminalne grupe. Koristili su kamione sa prikolicom u kojima su specijalno izrađeni bunkeri za skladištenje droge. Prilikom pretresanja stanova i drugih prostorija osumnjičenih pronađena je veća količina novca, oružje kao i više skupocenih vozila. Zbog postojanja osnova sumnje da su kao organizovana kriminalna grupa izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, uhapšenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni će biti sprovedeni u nadležno tužilaštvo. Krivičnom prijavom su obuhvaćeni dve osobe koje se nalaze u pritvoru. Protiv MM biće podneta krivična prijava i za nedozvoljenu proizvodnju, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Nastavlja se rad na prikupljanju dokaza radi potvrđivanja operativnih podataka da je ova organizovana kriminalna grupa odgovorna i za još neke velike zaplene marihuane i kokaina, kako na području Srbije, tako i u Evropi.